I u ovome ajetu je dokaz da čovjek je odgovoran za svoja djela i da on sebi može priuštiti dobro ili zlo, u smislu da ga može učiniti, da ga može uraditi. Iako je čovjekov kompletan kudret i njegova snaga i njegova moć vezani za Allahovu volju, tako kaže Ehlussunnet wal Džemat. Čovjek radi i može raditi i može odabrati dobro ili zlo, ali opet sve taj njegov odabir kompletan i njegova moć i njegov kudret vezan je za šta? Za Allahovu. Za Allahovu, te barak je otala, volju. Limen ša'e minkum en jestaqim, oma te ša'une illa en ješa' Allahu rabbul alemin. Ko od vas želi da bude na pravom putu, a vi ne možete ništa htjeti osim da to Allah hoće. Pa ne možeš biti na pravom putu osim ako to Allah želi. Pa ti imaš, ako smijemo kazati, mogućnost izbora i mogućnost slobodne volje unutar Allahove volje i onoga što on određuje, onoga što on želi. A nikako nešto van toga, ti možeš nešto što uzvišeni Allah ne želi. To je batil. I to nema, znači, nikakve osnove u riječima Ehlussunneta wal Džemata. Došlo u hadisu kod muslima, kaže se, sve je po Allahovoj odredbi. Čak moć i nemoć. I onda kada si radinik, kada si želiš nešto da učiniš, kada si raspoložen i kada si onako mrzovoljen, sve je to, znači Allahova tebareke ve teala odredba. I došlo je kod imama Hakima u Mustedreku, s lancem koga imam Hakim i Zehebi ocijenili ispravnim, da je poslanik sa osvijem rekao, šejh Albani kaže da je ispravan hadis, inna Allahe khalaka kulle sani' o sanate. Allah je stvorio svakog onog ko nešto radi, radnika koji čini nešto. I ono što čini. Sve je to uzvišeni Allah, azza wa jalla, stvorio. Pa je čovjek ima, znači, mogućnost da uradi dobro ili da uradi loše. I shodno toj svojoj volji, gdje je usmjerio, shodno tome će biti nagrađeno, kaže, na sudnjem danu. Jer da nema toga, onda kazna i nagrada ne bi imala šta svoj smisao. Nagrada i može proći, ali kazna ne bi imala svoj smisao. Kako ćeš ga kažnjavati za nešto što nije bilo u njegovoj moći? Što je stav Džebrija. Oni kažu, čovjek je pred odredbom kao vitka, ona svježa stabljika mala pred vjetrom. Kako je vjetar, znači povija lijevo desno, ona nema ništa. Znači, ne može se oduprijeti ničim. Tako se dešava, tako kažu Džebrije. Čovjek je tako, šta god da učini, to je to. Allah, to je zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje. Pa uči najveće zlo i najveći hajr, to je otprilike bilo na istom nivou, u tom smislu, iz tog aspekta posmatrano da čovjek nema udjela šta u svemu tome. Za razliku od kaderija koji su druga krajnost. Oni kažu suprotno tome, nazvane su kaderije iz pogrde njima, zato što oni poriču kader, a ne zato što ga potvrđuju. Jedan od njih kaže, poredeći ljude i njihova djela i stvoritelja za uđel. Naravno, sama ta poredba je za debele teube. Kaže, poput, kaže, onoga spikera koji gleda utakmicu. I on kaže, lopta je sada lijevo, desno, ovaj udar, ali spiker ništa ne može utjecati. Dole se dešava nešto i ovaj od ozga samo obavještava šta se šta. On govori ljudima koji ne vide, nisu trenutno na terenu, šta se dešava. I daje nekakvu svoju analizu, nekakve svoje pretpostavke, ali ništa, on nema dole udjela ono što je na terenu. Na teren je zemlja i robovi Allahovi, a uzvišeni Allah nema tu odredbe nikakve da on može nešto odrediti. Ne, nego to je prepušteno ljudima. Dvije krajnosti. Slađa je gorka. Znači, ni jedno ni drugo nema ništa sa hakom i s istinom.
nego istina između toga. Da čovjek ima volju i izbor unutar kadera Allahovog što je odredio. Ali čovjek ne zna šta mu uzvišeni Allah odredio, a zna šta mu je naredio i zna šta mu je zabranio, pa je dužan da radi shodno tome. I zato se ne može pravdati kaderom. Jer je to šejtanska, to je šejtanski ovaj febima agvojten. Zato što si mi odredio da ja budem u zabludi, kaže on. Pa se pravda kaderom, pa je to šejtansko, znači pravdanje. I nažalost, veliki broj ljudi se pravda kaderom i pitanje kadera su nejasnoće velike. I došlo u hadisu jednom da je poslanik sa osanem rekao, kaže, idha zukir el kaderu fe emsiku, u hadisu Ibn Mesauda, koga bliže Tabarani, kaže, kad se spomene kader, držite, suzdržite se. Kad bi smjeli da prevedemo onako slobodno, kazali bismo držite jezik za zubima, što mi kažemo. Nemojte pričati. Kad spomene kader, nemojte pričati. Pa ti je zabranjeno da čitaš knjige koje govore o kaderu, je li tako? Nećemo izučavati šta? Misli se na rasprave o kaderu. O rasprave da čovjek može sebe dovesti, kaže, pa dobro, stvarno, šta je sad smisao svega toga? Misli se da vodi čovjeka u rasprave koje ga mogu dovesti da pomisli o stvoritelju Azuđel nešto što je neprimjerno ili da to se misli. Protivnom kader, o kaderu treba, to je sastavni dio našeg vjerovanja, bio on dobar ili bio loš, u njega se mora vjerovati i ne smeta poznavati tematiku kadera, međutim, da ne dovede to čovjeka, znači da budu rasprave. Kao što došlo u hadisu, Ibn Abbas, ako Tabaranije, kaže, i da zukira ashabi fa emsiku, kad se spomenu moji ashabi, suzdržite se. Nemojte pričati. Jel, opomena svima oni koji izošli nakon toga, koji su vrijeđali ashabe poslanika, sallallahu alaihi sallame, došla je zabrana u hadisu, kad se spomenu moji ashabi, znači ne smijemo pričati ni o Ebu Bekru, ni o Omeru, ni o njim odlikama, ni to kako su oni vodili državu u svoje vrijeme, ni kako su bili u odnosu na sunet poslanika. Ma nije to cilj. Nemojte pričati o njima u smislu da se raspravljate pa da jedne degradirate, druge izdižete ili dajete mu stepen koji ne zaslužuje ili ga spustate ispod stepena na kome su ashabi, slično tome. To je ciljano.